Mi smo protekle školske godine ipak uspjeli da prijavimo učenike za takmičenja. Jedno takmičenje je bilo održano u decembru, tako su se takmičili solfeđa i osvojili prve nagrade, a jedno takmičenje koje je trebalo da se održi u Beogradu, međunarodno održano je online, tako da su nam i tu učenici osvojili izuzetne prve nagrade. Planirali smo da se učenici pojave na festivalima širom zemlje, međutim to se zbog trenutne situacije tada sa vanrednim stanjem nije realizovalo, tako da su naši planovi usmereni ka tome. Ukoliko se bude situacija smirila sa epidemijom, nadamo se da će se takmičenje organizovati, naši učenici prosto jedva čekaju i spremni su da nastupe na festivalima širom zemlje. Tako da su nam to planovi da se takmiče učenici, zatim da unapredimo rad škole, da kupimo i nabavimo nove instrumente, a nešto od planova što nam onako stalni neki cilj da stvorimo bolje uslove za rad, bolje prostorije, opremljenost bude bolje. Tako da nadamo se da ćemo to ostvariti. A također smo imali i nameru da se malo više pojavimo u javnosti, jer smatramo da je muzička škola jedan centar za širenje kulture i umetnosti u gradu i imali smo namere da nastupamo u gradu na otvorenom, tako da se nadamo da ćemo to uspjeti da realizujemo u nekom budućem periodu.